Drugi deo priče o ubistvu advokata Dragoslava Miše Ognjanovića govori o sukobu Škaljarskog i Kavačkog kriminalnog klana i vrtlogu u kojem se našao čuveni advokat. Pucanje advokata je pucanje u državu. Ko je prešao crtu i naredio Ognjanovićevo ubistvo? Ko je mogao da ima motiv? Srce zločina. Utorak u 21.50 na Prvom.